Dobroveče, počinju vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je danas sa predsjednicom Skupštine Crne Gore Danijelom Đurović o bilateralnim odnosima, evropskim integracijama, geopolitičkim pitanjima, stanju u regionu i drugim ključnim temama od značaja za građane dve zemlje. Vučić je izrazio zadovoljstvo većim stepenom saradnje parlamenta Srbije i Crne Gore i istakao da je neophodno raditi i na dodatnom jačanju ekonomske saradnje i infrastrukturnom povezivanju, saopštila je preslužba predsjednika Republike. Vučić je naglasio da će Srbija nastaviti da promoviše stabilnost u regionu vodeći politiku mira i saradnje na Zapadnom Balkanu, kao i da ostaje posvećena daljem razvoju dobrosusedskih odnosa sa Crnom Gorom. Nakon što su juče podeljena besplatna autosedišta za mališane iz Stare i Nove Pazove, Golubinaca, Vojke i Krnješevaca, danas su uručena roditeljima u Domu kulture u Novim Banovcima za decu iz Podunavlja, tačnije iz Novih i Starih Banovaca, Surduka i Belegiša. Kada su u pitanju ova mesta opštine, prijavilo se 50 porodica za pomoć, a svih 50 autosedišta je i uručeno. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova i u narednom periodu poklanjaće autosedišta najmlađim učesnicima u saobraćaju, a također nastavit će sa edukacijom osnovaca i srednjoškolaca. Posebnu pažnju usmerit će na bezbednost najstarijih sugrađana. Ukoliko roditelji nisu informisani o tome kako se pravilno treba postaviti i koristiti autosedište, mogu se edukovati na zvaničnom sajtu Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije, gde je sve detaljno objašnjeno u videomaterijalu. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin, koji predvodi delegaciju Republike Srbije na 90. zasedanju Generalne skupštine Interpola, razgovarao je sa generalnim sekretarom Interpola Jirgenom Štokom. Vulin je naglasio da je Ministarstvo unutrašnjih poslova pouzdan partner u borbi protiv organizovanog kriminala i da je veliki angažman srpske policije u borbi protiv kriminala prepoznat od strane mnogobrojnih bilateralnih i multilateralnih aktera. Štok je istakao da se na Republiku Srbiju i srpsku policiju ozbiljno računa kada je reč o borbi protiv organizovanog kriminala. Potpredsednica vlade i ministarka rudarstva i energetike profesorka doktorka Zorana Mihajlović rekla je da je u prvih 17 dana oktobra smanjena potrošnja električne energije za 16% u odnosu na isti period prethodne godine, odnosno da su građani i privreda uštedili oko 50 miliona evra prema prosečnoj ceni u oktobru. Hvala i građanima i privredi na odgovornosti i solidarnosti. Uspeli smo da smanjimo potrošnju i zajedno smo doprineli tome da država izdvoji manje novca za uvoz struje. Jeste lepo vreme i dalje temperature su visoke, ali ovo je pokazatelj zajedničke solidarnosti i želje da smanjimo potrošnju. Mi smo dali preporuke, nismo nikoga obavezali, već predložili svima kako da uštede, za razliku od mnogih evropskih država u kojima postoje rigorozne kazne ukoliko se prekorači predviđena potrošnja, izjavila je Mihajlovićeva. Ona je ponovila da je obezbeđena dovoljna količina električne toplotne energije, kao i svih energenata i da će država učiniti sve da tako bude do kraja zimske sezone. Prema najavama iz EPS-a, u petak, dakle 21. oktobra, od 8.30 do 13.30 časova, bez električne energije ostaće više od 20 ulica u Staroj Pazovi. Tačan spisak svih ulica koje će u petak u Staroj Pazovi na 5 sati ostati bez struje možete pročitati na našem sajtu www.rtvstarapazova.rs. Stigli smo do informacije iz sporta. Najbolji srpski tenisar Novak Đoković zadržao je 7. mesto na najnovijoj ATP listi i trenutno ima 4320 bodova. Kada je reč o ostalim srpskim teniserima, Miomir Kecmanović je napredovao za 2 mesta i sada je 30. igrač sveta sa 1336 poena. Filip Krajinović je zadržao 53. poziciju sa 875 bodova, dok je staropazovčanin Dušan Lajević napredovao za jednu poziciju i trenutno je 81. igrač sveta sa 631 bodom. U četvrtak pretežno sunčano, ujutru u brdsko-planinskim predelima umereno oblačno, vetar slab i umeren, severozapadni, krajem dana uz kretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od 4 do 10, a najviše od 17 do 21 stepena. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.